Svima je već poznato da Regionalna razvojna agencija Zlatibor već godinama kroz različite projekte direktno ili indirektno podržava mala i srednje preduzeća, bilo da je reč o projektima koji su sada aktuelni ili ne. Iz tog razloga danas je u Užicu održana obuka za predstavnike kompanija iz metalske industrije koje su članice klastera, kako bi oni saznali na koji način mogu konkurisati za velika sredstva iz evropskih fondova. Stoji program Horizon 2020 koji zaista velike novce daje za istraživanje i razvoj, patentiranje, promociju i ostalo. Mi ćemo danas na obuci, smo zaista angažovali eminentnog trenera koji će na adekvatan način njima predstaviti primjer iz prakse iz Srbije, da vidite kako srpske firme konkurišu, kako dobijaju sredstva i kako se visoko pozicioniraju na samom tom tržištu, uslovno rečeno, tih usluga. Šta će da uradi Regionalna razvojna agencija sa druge strane, da na adekvatan način uspostavi mehanizam komunikacije sa predstavnicima tih malih i srednjih preduzeća, jer mi znamo nešto što oni ne znaju, oni znaju šta njima treba, mi znamo da im pomognemo kako sve to na adekvatan način da upakuju u formate koji to zahtevaju donatori, da svi zajedno pokušamo da privučemo sredstva kako bi naravno otvorili radno mesto i učinili čitav ovaj kraj povoljnim za život. Kompanija Pan Komerc iz Požege ostvaruje dugogodišnju uspešnu saradnju sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor. Takođe su i jedni od osnivača klastera metalske industrije West Metal Srbija, a kako kažu, zahvaljujući tome, zajednički su ostvarili velike rezultate, poput predstavljanja na sajmovima širom Evrope, gde verovatno kao pojedinačna firma ne bi mogli da se pojave. A kako ističe predstavnik ove firme, današnja radionica će im pružiti dopunu već stečenog znanja na prethodnim radionicama i obukama. Zato što će nam se predstaviti novi način finansiranja koje predstoje od strane Europske unije i podrška, mi smo zahvaljujući saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor dosta puta išli kroz zajedničke projekte, nabavili dosta opreme, implementirali u nove proizvode, u nove načine pakovanja, isporuke robe, radili na logistici, tako da svaka podrška koja postoji od njih za nas je jako značajna. Pored kompanije Pan Komerc, podrška će se pružiti za još 8 kompanija u metaloprerađivačkom sektoru u oblasti standardizacije i promocije na tržištu Evropske unije kroz proces primene sertifikacije. Ovaj projekat Regionalna razvojna agencija Zlatibor realizuje uz podršku Evropske unije preko programa EUPRO.